pitanju naše državljanka koja trenutno živi u Španiji. Naime, nakon Italije, Španija je na drugom mjestu u Europi po broju umrlih od posljedica koronavirusa i prema prognozama situacija bi se u narednim danima mogla znatno pogoršati. Do sada je preminulo preko 4000 osoba. Madrid je dalje najveće žarište bolesti sa skoro trećinom svih slučajeva. E, upravo iz ovog grada javlja nam se naša državljanka Marijana Krcmanović. Marijana, dobro jutro. Dobro jutro, veliki pozdrav za sve gledalce u Podgorici. I za vas također, kakva je situacija u Madridu? Koliko ste vi već dugo tamo? Pa ja sam se vratila oko 12. marta iz Crne Gore, tako da sam uhvatila posljednju priliku prije nego što se zatvorile granice, tako da neke 2 sedmice sam već u Madridu. Zvanično smo 2 sedmice u karantinu, tako da za sada izdržavam. Kako se sada ponašate? Kako provodite ove dane? Pa većinu, kao što i sami znate, većina dana je protiče u nekoj kućnoj izolaciji, pošto sam ovdje sa svojim momkom, tako da nije toliko alarmantno. Većina građana je upravo i osuđena da jedino za kretanje van svojih domova može da bude razlog odlazak do supermarketa ili doktora ili eventualno posao ukoliko nisu mogućnosti da ostanu u kući, tako da smo dosta izolovani i od nekih spoljnih informacija koje se svakodnevno plasiraju. Koliko se poštuju te mjere koje su vlasti uvele i kakve su kazne? Pa, kao što sami negdje znate, Španci su vrlo ovako društven narod, tako kada su uvedene mjere, ja sam samo bila iznenađena koliko građani poštuju ograničenja kretanja. Što se tiče mjere postoji, to su većinom novčane kazne, ali se policija također trudi da većinu upozorava građane da se vrate u svoje domove i da to ne prolazi u nekoj vrsti više nego upozorenja. I jer s obzirom da pisanje kazni i privođenje građana nije u interesu svih, pogotovo u ovom periodu. Vanredno stanje je na snazi do 12. aprila. Šta kažu zvaničnici? Hoće li se produžiti? Pa za sada nema nekih naznaka, pošto svakodnevno dobijamo informacije od zvaničnika vezano za situaciju koja se mijenja iz dana u dan, pošto su oni tek početkom ove nedelje donijeli tu zvaničnu odluku, tako da za sada ja mislim da se čekaju da se efekti izolacije djeluju na sam kontinuitet virusa, tako da za sada nema nekih naznaka da će biti produženje. Ja se iskreno nadam da neće. A šta kažu Španci, kako se samoizolacija odražava na kvalitet života? Jesu li oni dobili neku pomoć od vlasti kako da ovaj period pregrme? Mnoge radnje su i tamo zatvorene, mnogi ljudi ne rade. Pa da, posebno su veliki uticaj ima na uslužne djelatnosti, jer je poznato da Španija većine dio svojih prihoda upravo dobija svoj turizma. Međutim, koliko sam uspjela da se informišem, određene mjere su preduzete da se pomognu pogotovo osobe koje ne rade u ovom periodu, također da se obezbijedi likvidnost određenih firmi koje ne rade, a i također da se obezbijedi određeno socijalno osiguranje za ljude koji su pogođeni ovom vrstom pandemije. Što se tiče Španaca, dosta su podržavajući i solidarni, posebno se vidi u dijeljenju određenog videomaterijala putem socijalnih mreža, tako da je akcenat na to da se ostane pozitivan, a time i poštuju i disciplinovano poštuju ove mjere, tako da se nadam da će i one uroditi plodom. I mi se nadamo. Hvala vam mnogo, Marijana, na uključenju. Hvala vama. Veliki pozdrav.